سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Draga moja braćo, poštovane i cijenjene sestre, sva hvala pripada samo Allahu subhanahu wa ta'ala, našem uzvišenom stvoritelju, i neka je salavat i salam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu i sve ashabe. A zatim, Allah subhanahu wa ta'ala ovom ummetu, ummetu muslimana, sljedbenicima Muhammeda alaihi salatu wa salam ukazalo je brojne blagodati. Brojne i ogromne blagodati. Kao što i kaže Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj plemenitoj knjizi, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْسُوهَا. Ako biste vi brojali Allahove blagodati koje vam je on ukazao, ne biste ih mogli pobrojati. Zasigurno jedna od najvećih Allahovih blagodati prema muslimanima, islamskom ummetu, jeste objavljivanje Kur'an i Kerima. Islanje Muhammeda sallallahu alihi wa alihi wa sallama kao poslanika. Najveće blagodati prema nama jesu te. To što je Allah subhanahu wa ta'ala nama, ovom ummetu, dao najpotpuniju svoju knjigu, najpotpuniju svoju objavu. I kao što nam je dobro poznato kroz šerijatske tekstove, ovaj ummet i šerijat ovog ummeta odlikuje se nad prethodnim ummetima upravo po toj svojoj potpunosti, po svojoj lahkoći, po svojoj blagosti. O čemu govore brojni šerijatski tekstovi? I zasigurno i slanje Muhammeda alihi salatu wasalam, koji je ne samo bio milost ljudima, već je bio milost svim svjetovima. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala o tome prejasno i govori kada kaže u suri Alu Imran, لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعْثَ فِيهِمْ مِنْ أَنْفُسِهِمْ رَسُولًا إِذْ بَعْثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ. Allah subhanahu wa ta'ala je svoju blagodat upotpunio, završio svoje blagodati prema nama kada nam je poslao jednog od nas kao poslanika. I zasigurno, ko bude Allahu subhanahu wa ta'ala zahvalan na njegovim blagodatima, a posebno na ovim najvećim Allahovim subhanahu wa ta'ala blagodatima, može se radovati lijepoj završnici na dunjalku i na ahiretu. Dakle, onaj koji bude čuvao Allahovu knjigu, učio je, proučavao i radio po njoj, u svemu tome slijedio poslanika Muhammeda alihi salatu wasalam, može, ako Bog da, očekivati lijepu završnicu i na dunjalku i na ahiretu. Stoga, najmanji stanovnika vatre će biti upravo iz ovoga ummeta. Zbog tih, dakle, ogromnih blagodati i naše zahvalnosti na tim blagodatima. Iz ummeta Muhammeda alihi salatu wasalam najmanji će biti stanovnika vatre, odnosno najviše, za razliku od ostalih ummeta, najviše iz ovoga ummeta bit će stanovnika dženneta. Kao što je poznato iz hadisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, da na dunjaluku od postanka svijeta do sudnjeg dana bit će 70 ummeta, 70 naroda. Mi smo zadnji. Kao što je rekao, vi ste zadnji na dunjaluku, a bit ćete prvi kojima će biti obračunavano na ahiretu. 70 ummet. A u hadisu Abdullah ibn Mas'uda kod imama Muslima, u hadisu Abdullah ibn Mas'uda radijallahu an, kod imama Muslima, dakle vjerodostojni hadis, stoji da je Allahov poslanik alihi salatu sam jedne prilike u mesdžidu upitao svoje ashabe, jeste li zadovoljni da vam pripadne trećina dženneta, četvrtina dženneta? Jeste li zadovoljni da vam pripadne četvrtina dženneta? Dakle, da vi, moji sljedbenici, predstavljate četvrtinu stanovnika dženneta. Pa kaže Abdullah ibn Mas'ud, kebrna. Rekli smo, Allahu ekber, kako da se ne radujemo? Da nama od svih tih 70 umjeta, 69, da njima pripadaju tri četvrtina, a nama jedna četvrtina. Kako da nismo? Kaže, jeste li zadovoljni da vama pripadne trećina dženneta? Da vi budete trećina stanovnika dženneta? Pa kaže Abdullah ibn Mas'ud, kebrna. Rekli smo, Allahu ekber, kako da nismo? Pa kaže Allahov poslanik alihi salatu sam, nadam se, očekujem da vama pripadne polovina dženneta. Da vi budete, dakle, stanovnici, da predstavljate
jeli, polovinu stanovnika dženneta. Vi, moji sljedbenici, međutim, istinski, iskreni sljedbenici Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, koji slijede Allahovu riječ i postupke Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam. Od Allahovih riječi i riječi Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, dakle, kuranskih ajeta i hadisa Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, jesu i riječi koje nas obavezuju na jednu veliku obavezu. Naročito, dakle, u ovom vremenu danas u kojem živimo i podneblju gdje se nalazimo. A to je, dakle, jedinstvo muslimana. A to je jedinstvo muslimana. Ujedinjenje muslimana. Da svi muslimani žive u zajednici. Da grade slogu među sobom. Da se međusobno potpomažu, jačaju i sl. To je jedna, dakle, od velikih obaveza svih muslimana. Brojni kur'anski ajeti, dakle, riječi Allaha subhanahu wa ta'ala obavezuju nas na to. Pa vam je dobro poznat 10. ajet sura Al-Hujurat, u kojem kaže Allah subhanahu wa ta'ala: innamal mu'minuna ihwa. Samo su vjernici braća. Jesi li ušao u islam? Jesam li ušao u islam? Jesmo li postali muslimani? Automatski smo i braća. Moramo biti tako, dakle, da se odnosimo jedan prema drugom. Moramo tako se, dakle, obhoditi jedan prema drugom. Ne hoću, neću, nego moram. Ako želim da budem vjernik. Također u suri Al-Anbiya Allah subhanahu wa ta'ala kaže: inna hadihi ummetukum ummetan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Doista je ovaj vaš ummet jedan ummet, jedinstven ummet. Ovaj vaš ummet mora da bude jedinstven ummet. Također kaže Allah subhanahu wa ta'ala, prejasno naređuje nam u suri Alu Imran, kada kaže: wa'tasimu bihablillahi jamian wa la tafarraku. I svi se čvrsto držite Allahovog užeta i ne podvajajte se, nemojte se razilaziti. Sjetite se Allahove blagodati koju je ukazao prema vama, kada ste bili neprijatelj jedni prema drugima, kada ste bili na ivici vatre, na ivici ponora, pa vas je on spasio i njegovom milošću postali ste braća. Također Allah subhanahu wa ta'ala u suri Al-Anfal kaže: wa atiju Allah wa rasulahu. Pokoravajte se Allahu i njegovom poslaniku i nemojte se razilaziti, pa da klonite duhom i da izgubite svoju snagu. I brojni drugi kuranski ajeti Allahove riječi koje nas obavezuju da živimo u zajednici, da živimo kao istinska braća. Također brojni su hadisi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam koji ukazuju na to. Pa kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u hadisu Nu'mana ibn Bešira: primjer vjernika, primjer svih vjernika, kako se trebaju obhoditi jedni prema drugima, je poput primjera tijela. Kada bilo koji njegov organ u tijelu oboli, cijelo tijelo mu se odazove sa groznicom i nesanicom. Kada bilo kojeg muslimana nešto zaboli, svi muslimani trebaju da mu se odazovu. Tako se trebaju ponašati. Također, rekao je u hadisu Ebu Musa al-Ešari, kod imama Buhari i kod muslima, rekao je Allahov poslanik alihi salatu wasalam: vjernik prema vjerniku je. Kako se ponaša vjernik prema vjerniku? Kako se obhodi? Šta znači vjernik vjerniku? Trebaju se ponašati isto kao što stoji cigla spram cigle, odnosno cigla nad ciglom u građevini. Moraju jedan drugog podupirati, moraju jašudu badu humbada, kao što je pokazao, jeli, ovako prstima. Jedan drugog jačaju, jedan drugog podupiru. Također je rekao: ko želi sutra u džennetu da uživa džennetsko, jeli, voće i ostalo, dakle da uživa u džennetskom izobilju, neka se drži zajednice. Pa je rekao: doista, u zajednici je Allahova milost, a u cijepanju je Allahova kazna. I brojni drugi hadisi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam koji nas, dakle, direktno ili indirektno obavezuju na život u zajednici, život u džematu, potpomaganju, međusobnom potpomaganju, ljubavi, jačanju sloge, slozi, jedinstvu i slično. Međutim, nemoguće je da živimo jedinstveno, da živimo, da gradimo to jedinstvo, da gradimo slogu, da se međusobno potpomažemo, da širimo međusobnu ljubav, ako ne poštujemo jedni drugi. Ako ne poštujemo jedni drugi. Ako omalovažavamo jedni drugi. Ako kaljamo čast jedni drugih. Nemoguće je da gradimo jedinstvo, da se odazovemo ovoj jednoj velikoj obavezi, ako ne poznajemo svetost muslimana. Ako ne čuvamo čast i metak, život brata muslimana i sestre muslimanke. A doista svetost muslimana je ogromna.
To nam najbolje odslikavaju riječi Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, koje je izrekao na oprosnom hađu. Te riječi su svima nama dobro poznate, je li tako? U hadisu Abdurrahmana ibn Abi Bekreta, od njegovog oca, dakle Abdurrahman prenosi od svoga oca Ebu Bekreta na oprosnom hađu, da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam sjedio na svojoj jahalici, na svojoj devi. Pa je upitao prisutne, a na oprosnom hađu je bilo mnogo ashaba. Neki spominju 100.000 ashaba i ashabiki, drugova. Allahovog poslanika alihi salatu wasalam da je tada bilo. I čuli su ove riječi. Pa je upitao, znate li koji je danas dan? Pa smo šutjeli, kažu ashabi iz Edeba, prema Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam. I smo htjeli da istrčavamo. I smatrali smo da će imenovati ovaj dan nekim drugim imenom pa da se okoristimo. Pa je rekao, zar danas nije kurbanski bajram? Pa je upitao, u kojem se mi to mjesecu nalazimo? Pa kažu ashabi, opet smo šutjeli iz edeba prema njemu i smatrali smo da će imenovati ovaj mjesec nekim drugim imenom da se okoristimo. Pa je rekao, zar nije Zulhidže? Pa rekli smo, svakako. Kaže, u kojoj se to mi zemlji nalazimo? Pa smo šutjeli opet iz istog razloga. Pa je rekao Allahov poslanik alihi salatu wasalam, zar nismo u svetoj zemlji u Mekki? Pa je rekao, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha. Doista, vaši imeci i vaša krv, vaši životi i vaša čast sveti su, nepovredivi, strogo zabranjeni, kao što je svet nepovrediv ovaj dan Kurban Bajram. A u pojedinim hadisima, drugim riječima Allahovog poslanika alejhi salatu wasalam stoji da je Kurban Bajram jedan od najboljih dana kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa svetost, dakle čast i metak, život muslimana, svet je kao što je svet Kurban Bajram u svetom mjesecu Zulhidžetu. Zulhidžet je jedan od četiri sveta mjeseca i pogotovo u svetoj zemlji Mekki Mukerremi. Također, u hadisu Abdullaha ibn Omera, radijallahu anhuma, se spominje da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam jedne prilike obilazio, činio tavaf oko Kabe, pa u jednom trenutku zastao pored Kabe. I rekao, obraća se Kavi, kaže, kako li si samo lijepa? I kako li je lijep tvoj miris? I kako li si samo velika? I kako je tvoja čast, svetost velika? Ali doista je čast, svetost muslimana kod Allaha veća. Doista je čast, svetost muslimana veća kod Allaha subhanahu wa ta'ala od tvoje časti. Da neko skrnavi Kurban Bajram, da uradi na Kurban Bajramu nešto što nije u redu. I to pogotovo u Mekki Mukerremi, većina muslimana bi se digla. Da neko oskrnavi Kabu u Harem i Šarif, digli bi se svi muslimani. Međutim, na svakom koraku narušava se čast i svetost muslimana, ali niko ne diže svoj glas. I toliko su rasprostranjeni vidovi i oblici narušavanja časti muslimana, muslimanske časti, njihove svetosti, da ih ne možemo ni pobrojati. Večeras progovorit ću kratko, prije svega kao opomena meni, onda i svima nama, dakle na te pojedine vidove oblike narušavanja muslimanske časti. Zasigurno, jedan od najrasprostranjenijih vidova narušavanja muslimanske časti, muslimanske svetosti, jeste gibet, jeste ogovaranje, jeste spominjanje braće muslimana, sestara muslimanki po onome što one ne vole. Po onome što oni ne vole. A mi ne znamo šta muslimani vole, šta ne vole. Po čemu vole da se spominju, po čemu ne. Zato je najbolje ne pričati nikako o njima. Ustegnuti se od govora o njima. Gibet, ogovaranje muslimana po onome što oni ne vole, da se spominju, je strogo zabranjeno. Kod Allaha subhanahu wa ta'ala ogroman grijeh, veliki grijeh. Imam Al-Kurtubi kaže, za njega se čovjek mora pokajati iskreno Allahu subhanahu wa ta'ala, ako želi da mu se taj grih oprosti. I nama je dobro poznato da nijedan grih u Kur'an i Kerimu nije spomenut na tako ogavan način kao što je spomenuto ogovaranje muslimana. Kako Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Al-Hujurat, u 12. majetu. U 12. majetu. Ja juhel ladina amanu, ijtenibu kathira min al-dhan, inna ba'da dhani ithm, wa la teđesesu, وَلَا يَغْتَبْ بَعْدُكُمْ بَعْدًا أَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ. O vjernici, ovi koji tvrdite da vjerujete,
tvrdite da vjerujete da ste vjernici, dobro slušajte, dolaze naredbe ili zabrane. Kao što kaže Abdullah ibn Mas'ud radijallahu ta'ala, ashab koji je znao, poznavao gdje je objavljen sve jedan kuranski ajet, sve jedna kuranska sura gdje je objavljena, Abdullah ibn Mas'ud je poznavao. Najučeniji po tom pitanju je bio ashab Allahovog poslanika alejhi salacam. Kaže da znam da neko bolje poznaje Allahovu knjigu od mene, Kur'an i Kerim od mene, i da se do njega može doći. Prevoznim sredstvom ja bi išao, ali nema. Ja znam gdje je sve jedan kuranski ajet objavljen, sve jedna kuranska sura, povodom čega su objavljene. Pa kaže Abdullah ibn Mas'ud, kada se kaže ja juheledine amenu, o vjernici, onda dobro načulite svoje uši, dolaze naredbe ili zabrane. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, ovi koji vjerujete, o vjernici, čuvajte se dobro lošeg mišljenja, čuvajte se sumnjičenja, jer su sumnjičenja grijeh, i ne uhodite jedni druge, i ne ogovarajte jedni drugi. Pa onda za ogovaranje kaže, zar bi neko od vas volio da jede meso svoga umrlog brata? A to vam je odvratno. Allah subhanahu wa ta'ala odmah kaže, fekerihtumu. U arapskom jeziku harf vav i harf fa, slični po pisanju, razlikuju se u jednoj tačci i možda jeli dole gdje prelazi crtu, ali imaju ogromnu razliku u značenju. Zar neko od vas voli da jede meso svoga umrlog brata? Pa Allah subhanahu wa ta'ala odmah kaže fekerihtumu, nije rekao vakerihtumu, možda vi to i ne volite, možda vi to prezirete. Ne, nego odmah kaže fekerihtumu, vi to prezirete. Šta mislite? Da se postavi dženaza pred šarenom džamijom, umrli, i da se posafamo, i efendija imam treba da donese početni tekvir, i izađe jedan od muslimana, odgrne mejita i počne da jede. Svi muslimani bi skočili da ga u tome zaustavi. Ali kada se ogovaraju muslimani pred nama, niko od nas ne prekida ih ugovor. Žalostno je stanje. Zar bi neko od vas volio da jede meso svoga umrlog brata? Fekerihtumu, to je vama odvratno. Pa kada vam je odvratno da jedete meso umrlog brata, onda neka vam bude odvratno i njegovo ogovaranje, njegovo spominjanje po onome što on ne voli. I kažu islamski učenjaci, nijedan grije nije spomenut na tako ogavan način kao što je spomenuto ogovaranje. Allah najbolje zna, zbog toga što je najrasprostranjenije među muslimanima. Allah subhanahu wa ta'ala upravo koristi ovaj primjer. Zatim brojni su hadisi Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam koji govore o opasnosti gibeta, ogovaranja muslimana. Pa nam je poznato u hadisu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da je rekao: kada sam bio na mi'rađu, lamma urija bi marartu bi unas lahum adfar min nuhas. Kada sam bio na mi'rađu, kada sam uzdignut, poznat događaj Isra i mi'rađ, prošao je pored mnogih ljudi. Pa kaže, prošao sam pored ljudi koji su imali duge nokte od bakra, bakrene nokte. Lahum adfar min nuhas, imali su nokte od bakra. Jahmišune vudžuhehum vasudurehum, trgali su tim bakrenim noktima svoja lica i svoje grudi. Trgali. Kada strgaju, ponovo se vrati, pa opet trgaju, trgaju, trgaju. A Džibril je išao ispred Allahovog poslanika alejhi salam, vodio ga, i Allahov poslanik alejhi salam izašao i išao iza njega i pratio sve. Pa ga je zaustavio, kaže: "Men haula ja Džibril? Ko su ovi ljudi kada je njihovo ovakvo stanje? Šta su radili na dunjaluku kada je njihovo ovakvo stanje?" Pa je rekao Džibril alejhi salam: "Ulajka alladine ya'kuluna luhuman nas wa yaq'una fi a'radihim." To su oni koji su jeli ljudsko meso na dunjaluku i kaljali njihovu čast. To su oni koji su spominjali na sjelima svoju braću muslimane, svoje sestre muslimanke po onome što oni ne vole. Na ovakav način, kažu islamski učenjaci, kažnjavat će se nakon svoje smrti sve do nastupa sudnjeg dana. Kogod se bavio gibetom, ogovaranjem muslimana, nije se pokajao za taj grijeh, umro je na tom grijehu, nije se pokajao Allahu, jer je veliki grijeh, za njega se moramo pokajati, za velike grijehe se moramo pokajati, umre je na tome, na ovakav način će se kažnjavati sve do nastupa sudnjeg dana, a kasnije će na sudnjem danu opet biti obračunavan. Pa nam je dobro poznat također hadis Aisha radijallahu ta'ala anha, da je rekla Allahovom poslaniku alihi salucam: šta će ti Safija kada je takva i takva? Šta će ti Safija za ženu? Zašto da je ženiš kada je Safija takva i takva? Pokazala svojom rukom na nizak Safijin rast.
šta je ona uradila, šta mi kažemo i uradimo svojoj braći muslimanima i sestrama muslimanka. Samo je rekla, šta će ti Safija? Ima bolje žena, što će ti Safija? Kada je ona takva i takva, takvog niskog rasta? Pa šta je rekao Allahov poslanik Alis? Haj, nije to ništa. Da nastavimo dalje, oskahu, da pričamo, ne? Već je rekao, lekad kulti kelimeten, lau muziđet bima il bahri le mezeđetu. Rekla si samo jednu riječ, koja kada bi se pomiješala sa svom morskom vodom, digla bi mulj, zamutila bi. Kada bi se spustila samo ta tvoja riječ, jedna, dakle kap, tinte, u svu morsku vodu, sav mulj bi odozdo sad nadigla i zamutila svu morsku vodu. Samo dakle to što je pokazala na Safiji nizak rast. A Safija nije voljela da se spominje po tome. Nije voljela da se spominje po tome. Zatim poznat nam je dobro slučaj u hadisu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, gdje se također gibet spominje na najogavniji način. Jedne prilike, jedan od mladića ashaba počinio je grijeh. Blud, nemoral. Pa ga je pekao taj grijeh. Kao što mnoge peče. Zato jedne prilike Sa'id ibn Džubeir rekao svojim učenicima da ih ispita, kaže, čovjek će ući u džennet sa grijehom, a drugi će ući u vatru u džehennem sa dobrim djelom. Kaže, misli što pogriješio učitelj. Čovjek da uđe u džennet sa grijehom, a da uđe u džennet, da uđe u džennet sa grijehom, a da uđe u džehennem sa dobrim djelom, kako to? Kaže, čovjek počini grijeh. Pa taj grijeh ne prestaje ga peći i peći, kaje se za njega, kori se, kaje se Allahu subhanahu wa ta'ala sve dok ne umre na tome. Pa uđe u džennet. A drugi počini dobro djelo, pa se počne uznositi tim djelom, pa se počne oholiti na drugim. Niko ne čini ovo što ja činim, niko nema znanja kao što ja imam, niko ne hizmeti islamu muslimanima kao što ja hizmetim i umre na tome. Allah ne voli onoga ko se oholi. U džennet neće ući onaj u čijem srcu bude i trunka oholosti. Pa kaže, došao je ovaj mladić, počinio blud. I Allahov poslanik alejhi selam stoji među ashabima. I prilazi mu sprijeda i kaže, Allahov poslaniče, ja sam počinio blud. Pa se Allahov poslanik alejhi selam okreće. Pa mu dođe s druge strane. Kaže, Allahov poslaniče, počinio sam blud. Pa se okreće Allahov poslanik alejhi selam na treću stranu, na četvrtu stranu. Četiri puta mu dolaze i govori. Kada je došao peti put, kaže, sinko, znaš ti šta je blud? Kaže, znam. Ono što muž, suprug čini sa svojom suprugom na dozvoljen način, ja sam učinio sa ženom strankinjom, koja mi nije dozvoljena, koja mi nije halal, na nedozvoljen način, na haram način. Kaže, sinko, znaš ti šta te sleduje za to? Kaže, znam, zbog toga sam i došao. Pa je Allahov poslanik alejhi selam naredio svojim ashabima da sprovedu ono što je trebalo da se sprovede. Dok se sprovodilo to nad njim, dvojica koji su došli i stajali tamo negdje po strani, rekli su, pogledaj, Allah ga sakrio. Niko nije znao da je on učinio taj grijeh. Ali on nije mogao da se smiri. I došao je i rekao, iznio svoj grijeh Allahovom poslaniku alejhi selam, i pogledaj ga sada, umire kao što umire pas. Allahov poslanik alejhi selam čuo te riječi. Pogodilo ga. To govore za njegovog ashaba. Makar učinio što je učinio, voli Allaha i njegovog poslanika. I dokaz nama da pogotovo u ovom vremenu nikoga od muslimana ne smijemo odbacivati. Sve jedan musliman u ovom vremenu je dobro došao. Makakav bio, pada Allahu subhanahu wa ta'ala na seždu, trebamo ga popravljati. Ako ima kod sebe grijeha, a nikako zbog dotičnih grijeha još dalje ga gurnuti od sebe. Ne. Allahov poslanik alejhi selam nije bio takav. Dolazi čovjek Allahovom poslaniku alejhi selam i kaže, ja ću primiti islam, kako bilježi imam Ahmed u svome musnedu. A imam Ahmed kad zabilježi hadis u svome musnedu, to je stav imama Ahmeda. Dolazi čovjek, nevjernik, i kaže Allahovom poslaniku, Muhammede, ja ću prihvatiti islam, ali da klanjam samo dva. Da klanjam samo dva namaza. Neću pet. Pa je li bolje da klanja dva ili da nikako? Kaže, ajde, uđi, klanjaj dva. Pa je nakon toga čovjek proklanjao. Kad je vidio ljepotu islama i blagodati islama, proklanjao i klanjao i pet. Dokaz dakle da ne trebamo odbacivati muslimane. Ma kakvi dakle kod sebe imali grijeha, u ovom vremenu u kojem živimo, sve jedan musliman nam je dobro došao.
Pa Allahov poslanik alejhi salatu sam čuje vrijeđanje njegovog ovog ashaba. Kada se završilo, krenuo u kući sa svim tim ashabima koji su bili iskupljeni, prolazio je Allahov poslanik alejhi salatu sam pored magarca koji je krepao, pored strvine, pored lešine, koji je počeo da truhne. Ona koža propala skroz dole među rebra, rebra izletila gore, muhe se počele okupljati, počelo da zaudara. I prolazi Allahov poslanik alejhi salatu i za njega idu ashabi. Pa pita, ejne fulan wa fulan, gdje je taj i taj? Znao ih je po imenu. Gdje je taj i taj? Pa kažu, hanahnu ja Rasulullah, evo nas Allahov poslanik. Tu smo, njih dvojica. Pa kaže, inzila, silazite sa svojih jahalica. Wa kula min hadihi džif. I jedite ovu strvinu. Allahov poslaniče, zar se to može jesti? Zar se to smije jesti? Opće poznato da se strvina ne smije jesti, da je to zabranjeno. Kaže, ono u čemu ste bili malo prije, kada se spominjali svoga brata muslimana, i te kako je ogavnije od ovoga da jedite ovo. Ono po čemu ste spomenuli svoga brata, dok se kažnjavao, i te kako je ogavnije od ovoga što sada treba da jedite. Doista ga ja sada vidim u dženetskim rijekama kako se kupa. Dakle, ogovaranje brata muslimana, spominjanje brata muslimana po onome što ne voli, i te kako je opasan grijeh. I te kako je opasan grijeh. Čuvajmo se dobro da cijeli dan ibadetimo. Ustanemo možda pred sabah, pred zoru, i klanjamo noćni namaz, klanjamo vitr namaz. Zatim tražimo oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što je osobina iskrenih vjernika, da pred zoru, bratsko zori, da tražu oprosta od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa odemo na sabah namaz u džamiju, pa možda oni koji su slobodni ostanu u džamiji, zikre, spominju Allaha subhanahu wa ta'ala dok sunce ne izađe, pa klanjaju dva rekata duha namaza. A onaj koji klanja dva rekata duha namaza, kako je došlo u vjerodostojnim hadisima, zahvalio se Allahu subhanahu wa ta'ala 360 puta danas na blagodatima koje mu je Allah ukazao. Pa ide na ostale namaze, pa ide, stiče halal opskrbu, na kraju posle jacije, kad klanja jaciju u džamatu, ode na sjelo, na prelo, uz kahvu, priča o drugim muslimanima, ono što oni ne vole, i sve izgubi. Govor o drugim muslimanima, o drugim muslimankama, spominjanje njih po onome što oni ne vole, znači gubljenje svojih dijela. Onaj koji bude spominjao druge muslimane po onome što oni ne vole, što oni preziru, što im nije drago, neka zna da će njima davati svoja djela. Sutra na sudnjem danu, ne bude li na dunjalku tražio halala, a teško je, Boga mi, čovjeku pogledati u oči i tražiti halala. Nakon što si svašta i pričao i moguće da si iznio i laž na njega, potvorio ga, da kažeš, znaš, ja sam sjedio na sjelu i pričao o tebi tako i tako. Hoćeš mi halaliti. Rijetki su oni, ali bolje je, tako mi Allaha, bolje je da to učinimo na dunjalku nego sutra na ahiretu. Na ahiretu će čovjek davati svoje najdragocjenije, svoja dobra djela. Dobro nam je poznato iz pojedinih predanja Allahov poslanika alihi salatu sam, da sutra majka neće svome djetetu dati jedno dobro djelo. Dijete svojoj majci, svome babi, koji su se toliko žrtvovali na dunjalku, neće dati. Da je u pitanju nešto drugo, dali bi sebe za majku i za babu, ali u pitanju je ahiret. Moguće da to jedno dobro djelo prevagne pa da uđe u džennet. Pa će reći, ne majko, da je u pitanju nešto drugo, dao bi sebe za tebe, ali u pitanju džennet ili džehennem. Pa onaj koji ne bude tražio halala na dunjalku, ili koji ne sačuva svoj jezik, ne uščuva svoj jezik, ne ukroti svoj jezik od gibeta, neka zna da će sutra davati svoja dobra djela tim koje je ogovarao. Kaže Abdullah ibn Mubarak, jedan od velikih učenjaka u hadisu, u svoje vrijeme bio je najučeniji u hadisu, kaže, لو كنت مغتابا لغتبت أمي فإنها أحق بحسناتي. Kada bih nekoga ogovarao, onda bih ogovarao svoju majku, jer je ona najpreča mojih dobrih djela. Kada bih nekoga ogovarao, onda bih ogovarao svoju majku, jer je ona najpreča od mojih dobrih djela. Hoće da kaže, ako nekoga budem ogovarao, ja mu dajem svoja dobra djela. I o tome prejasno, prije Abdullaha ibn Mubareka je rekao Allahov poslanik alejhi salatu, kada je pitao svoje ashabe o muflisu. Pitao je, ete drune menil muflis, znate li ko je muflis, ko je bankrot? Ko je bankrot u mome umetu? Pa kažu ashabi, kod nas je bankrot onaj koji nema novaca.
niti ima imetka dunjaluka da proda pa da dođe do novaca. Kaže, nije to bankrot. Nije to bankrot u mome umetu. Bankrot u mome umetu od mojih sljedbenika jeste onaj koji dođe na sudnji dan pred Allaha subhanahu wa ta'ala s namazom. Cijeli mu namaz primljen. Sa postom. Cijeli, svaka godina. I možda nakon Ramazana postio je 6 dana ševala, pa je kao da je cijelu godinu postio. Svaka godina. Jedna, druga, treća. Sve mu primljeno. Zekat, bio imućan, izdvajao, pomagao siromahe, izvršavao Allahovu naredbu, izdvajao zekat. Sve mu primljeno. Ko ne bi volio da dođe na sudnji dan? Abdullah ibn Mubarak, Abdullah ibn Omer, radijallahu anhuma, ashab Allahovog poslanika, alihi salucam, koji ga je najdosljednije slijedio u sunnetu. Nije čuo za neke riječi, za neki postupak Allahovog poslanika, alihi salucam, da ga Abdullah nije praktikovao. Pa vam je poznato iz njegove biografije da je istraživao sve mjesta na kojima je Allahov poslanik alejhi selam odmarao, na kojima se zaustavljao. Pa bi Abdullah ibn Omer i on bi se zaustavljao. Obilazio je jedno stablo pod kojim je Allahov poslanik alejhi selam najčešće sjedio. Pa je Abdullah ibn Omer svaki dan obilazio to stablo da ga neko ne bi posjekao. Zašto? Da je Abdullah što duže sjedi. Zašto? Zato što je voljeni poslanik sjedio pod tim stablom. Jedne prilike išao je u karavani na svojoj jahalici. Iza njega bilo njegovih prijatelja i u jednom momentu ništa nema na putu. Sagnuo se ovako, zatim se ispravio i nastavio dalje. Iza njega njegove babi pitaju, zbog čega ste uradio, nema ništa na putu. Kaže, nema sada ništa, ali je nekad bilo. Na ovom mjestu bilo je nekada stablo. Ispred mene išao Allahov poslanik alejhi selam. I tu je bila grana, pa sam vidio njega da se on sagnuo, a zatim uspravi. I ja hoću na ovom mjestu da se sagnem i da se uspravi. Takav je bio Abdullah. Jedne prilike je ustao u mešćidu, skočio, izašao na vrata, ponovo se vratio za kratko vrijeme. Pitaju ga zbog čega, kaže, ne znam vala, ali sam vidio Allahovu poslanika, ali sam znam da je on tako uradio jedne prilike. Takav je bio Abdullah ibn Omer. Ali kaže Abdullah ibn Omer, kada bi znao da mi je samo jedna sežda primljena, imao bi se čemu nadati. A ti da dođeš na sudnji dan, cijeli namaz ti primljen. Post svake godine primjen. Zekat svake godine koji se izdvajao primjen. Ko ne bi volio? Svi mi voljeli bismo to. Međutim, kaže, ogovorio je ovoga, potvorio je ovoga, ovome je prošao krv, ovoga je ubio, ovoga, nije tražio halala, nije izmirio svoj račun na dunjalu. Pa će se njima, kome je učinio nepravdu na dunjalku, davati od njegovih dobrih dijela. Pa će se potrošiti cijeli namaz, pa će se potrošiti cijeli post, pa će se potrošiti cijeli zekat, se vapi od svega toga. Ali nije izmirio svoju nepravdu, ostalo još. Pa će se onda od njihovih loših dijela davati njemu. Tovariti, sve do ga ne strovali u džehennem. E to je bankrut. Imao. I mogao da postigne deređe i deređe, na kraju je završio na dnu džehennema. Na dnu džehennema. Pa se dobro čuvaj. Zasigurno također od rasprostranjenih vidova narušavanja časti muslimana i muslimanki jeste i nemimet. Jeste i nemimet, odnosno prenošenje riječi od jednog muslimana do drugog muslimana s ciljem da se oni zavade, da se posije smutnja među njima. Također, nemimet, jedan je od velikih grijeha, isto kao i gibet. I Allah subhanahu wa ta'ala također i ovu bolest jezika kori u svojoj knjizi, Kur'an i Kerimu, i također Allahov poslanik alaihi salatu wa salam u svome sunnetu. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَلَا تُتِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَهِنْ هَمَّازٍ مَشَّاءٍ بِنَمِيمٍ. I ne slušaj ni jednog krivokletnika, prezrenog klevetnika, onoga koji tuđe riječi prenosi. Od jednog do drugog prenosi. Pa nam je poznato u hadisu Ibn Abbas radijallahu anhuma da Allahov poslanik alejhi selam kaže da onaj ko se bude bavio nemimetom umre na tome, ne pokaje se Allahu subhanahu wa ta'ala za taj veliki grijeh, umre na tome da će se kažnjavati u kaburu. Kako stoji u hadisu Ibn Abbas da je prošao Allahov poslanik alejhi selam pored dva kabura, pa je čuo, to je njemu bilo dato, pa je čuo jaukanje tih stanovnika kabura, krikove. Pa je rekao, doista se njih dvojica kažnjavaju u kaburovima svojim, a ne kažnjavaju se
zbog nečega velikog. Dakle, mogli su lahko da otklonu to od sebe, ali je to i takako veliko kod Allaha. Pa je rekao, jedan od njih se nije čuvao mokraće. Kada bi obavljao fiziološku potrebu, nije se nakon nije čistio, a drugi se bavio nemimetom. I jedno i drugo, nije im bilo teško da se toga ostavi. Čišćenje nakon male nužde je obaveza. Nakon male i velike nužde je obaveza muslimanima da se očiste. Ukoliko bi kao takvi stali na namaz, makar i uzeli abdest, namaz im ne bi bio primjen. Dobro nam je poznato, u mektebima smo učili šartove ispravnosti namaza. Pa jedan od njih je da očistimo tijelo, odijelo i mjesto gdje ćemo klanjati. Pa ukoliko neko obavi fiziološku potrebu, mora da se očisti od nje. A također, dakle, i nemimet, prenošenje riječi od jednog do drugog, lahko je bilo ostaviti. Također je došlo u hadisu Allahovog poslanika, alihi salatu sam, da je rekao da su najgori ljudi sa dva lica, zulvijhin, ljudi sa dva lica, koji dolaze jednima sa jednim licem, a drugima sa drugim licem. I takvi su oni koji prenose vijesti od jednih do drugih. Da bih dobio vijest od ovoga, moram da dođem s jednim licem. Da bih tu vijest dostavio do ovoga i uzeo od njega vijesti od ovome prvom, moram da mu dođem sa drugim licem. Kaže Allahov poslanik alihi salavcom, naći ćete na sudnjem danu da su najgori ljudi, oni koji su na dunjalku bili sa dva lica. Jel? Također, najgori ljudi jesu oni koji se izbjegavaju zbog njihova zla. Najgori ljudi na dunjalku jesu, dakle, oni koji se izbjegavaju zbog njihova zla, zbog njihova jezika. Pa kaže Jahja ibn Abi Kathir, jedan od velikih islamskih učenjaka, Nemam, ovaj koji prenosi riječi od jednog do drugoga, napravi smutnje, napravi fesada, a razvrata ono što sihirbaz ne može da napravi za godinu dana. Nemam za jedan sat. Onaj koji prenosi vijesti od jednog do drugog, s ciljem da zavadi muslimane, napravi fesada, napravi razvrata, napravi štete, smutnje, više nego što sihirbaz učini za cijelu godinu. I dobro nam je poznato, jeli, kakav je propis sihra, jeli, i sihirbaza. Također, ono što narušava svetost jednog muslimana jeste i laž, potvora. Pa čuvaj se dobro da ne potvaraš svoga brata muslimana, da ne potvaraš svoju sestru muslimanku. Laž je također jedan od velikih grijeha. I neće čovjek prestati lagati sve dok ne bude upisan kod Allaha subhanahu wa ta'ala kao veliki lažljivac. I Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi obećava bolnu patnju onima koji budu lagali. وَلَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ بِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ. I njima pripada teška patnja zbog onoga što su lagali, zbog onoga što su izmišljali. Također, nemojmo zaboraviti da je laž jedna od osobina licemjera. Pa zaželiš da se opišeš osobinom licemjera, a licemjerima ne preostaju ništa drugo osim najdublji slojevi džehennema. Također, sa lažima uznemiravamo svoju braću vjernike i sestre vjernice, a uznemiravanje vjernika i vjernice je strogo zabranjeno. Allah subhanahu wa ta'ala objavljuje rat takvima. Također, od onoga čime se u našem vremenu narušava čast muslimana, njegova svetost, kalja, jeste loše mišljenje. Da imamo loše mišljenje o svojoj braći i svojim sestrama, muslimanima i muslimankama. Da prihvatamo od drugih mišljenja o njima zdravo za gotovo. Čuvajmo se dobro toga. Vjernik treba prema vjerniku da ima lijepo mišljenje. Sve dok se ne dokaže suprotno. Moramo jedni o drugima misliti lijepo, najljepše. Kako kaže jedan od današnjih velikih učenjaka, Šišem Kiti, hafidahullahu ta'ala, loše mišljenje ne može da izađe osim iz loše duše. Loše misliti o svome bratu i svojoj sestri muslimanci, muslimanki ne može, dakle, osim onaj koji je loš. Loše mišljenje ne izlazi osim iz loše duše. Kada čuješ od nekoga da priča o tvome bratu, tvojoj sestri muslimanki loše, prekini ga u tome. Ako ne možeš, idi. Ni u kom slučaju ne prihvataj to njegovo mišljenje. Kada je u pitanju, zapamti dobro, nečija čast, krv i metak, nečija svetost, ne povodi se ni za kim.
Ako želiš da imaš svoj stav o toj osobi, o tom bratu muslimanu, toj sestri muslimanki, onda dobro ispitaj, provjeri. Ne povodi se ni za čim riječima. Ako treba se povesti za nekim riječima, onda se povedi za riječima Allaha subhanahu wa ta'ala. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala u suri Nur, spominje potvoru na Ajšu radijallahu ta'ala anha. Kada, kao što nam je poznato, jeli Ajša, naša majka, majka vjernika, je potvorena. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kako stoji u prijevodu značenja, zašto? Čim ste to čuli? Nisu vjernici i vjernice jedni sprem drugih lijepo pomislili. Zašto niste imali lijepo mišljenje jedni prema drugima i rekli ovo je očita potvora? Kada ste stali svojim jezicima prepričavati ono što se desilo, navodno Ajši, a nije se desilo, Allah je očistio od toga. Kada ste stali svojim jezicima prepričavati, mislili ste da je to malo, da je to bezazleno, a doista je to kod Allaha subhanahu wa ta'ala itekako krupno. Zašto čim ste to čuli, niste rekli ovo je očita potvora, hvaljen neka se ti gospodaru, ne dolikuje nama da o tome govorimo. Kada čujemo da se govori nešto o bratu muslimanu, o sestri muslimanki, ako želimo da imamo svoj stav, onda dobro provjerimo je li to istina. Ni u kom slučaju ne prihvatajmo to zdravo za gotovo. Od rasprostranjenih vidova narušavanja muslimanske časti u našim krugovima jeste i ismijavanje s muslimanima, ismijavanje s muslimankama, nazivanje muslimana, muslimanki pogrdnim imenima, podrugljivim nadimcima. Iako nam je to Allah subhanahu wa ta'ala strogo zabranio, kao što je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, ja juhaladine aminu, la jeshar qavmum min qavm. O vjernici, neka se jedan narod ne ismijava s drugim narodom. Možda je taj drugi narod bolji od njih. I počesto to i bude. Uglavnom i bude. Kada se ismijavamo sa drugim muslimanima, oni su bolji. Sigurno. I neka se žene ne ismijavaju sa drugim ženama, možda su one bolje od njih. Wala tanabazu bil alqab, nemojte jedni druge dozivati pogrdnim imenima, podrugljivim nadimcima. A svjedoci smo dakle da se danas muslimani etiketiraju ovim ili onim imenima, ovakvim ili onakvim nazivima. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Huve semnakum al muslimin." U suri Al-Hajj, zadnjem ajetu. On vas je nazvao muslimanima. Pa zbog čega da imenuješ ovog ili onog na ovakav ili na onakav način? I mi muslimani ne smijemo se nimalo libiti od koga god čujemo istinu da je prihvatimo. Istinu moramo prihvatiti od koga god ona dođe. Allahov poslanik alejhi selam sam istinu prihvatao od Židova, od kršćanina. Dolazi mu Židov pa kaže: o Muhammede, tvoji sljedbenici, oni koji te slijede, kažu ono što hoće Allah i što hoćeš ti. Ne može tako. Ono što hoće Allah jedini, to će biti. Pa kaže: tako je. Nemojte to više govoriti. Uzeo od Židova savjet. Ali je bio istinit. Nemojte tako govoriti. Ono što hoće Allah jedini, tako će biti. Pa dolazi kršćanin Tamim ibn Aus ad-Dari, koji je bio kršćanin tada, kada je došao Allahov poslaniku alejhi salatu vesselam i spomenuo mu događaj o Deđalu. Poduži hadis kod imama Muslima imamo u Rijadu Salihinu, od imama Neovija taj hadis spomenut. I Allahov poslanik alejhi salatu vesselam slušao, poduži hadis. Zatim rekao svome muezzinu da pozove as-salatu džamija, dođite svi na namaz. Kada bi trebala da se prenese neka bitna vijest ashabima i ashabikama, na ovakav način su se pozivali svi u džamiju, u mesdžid, as-salatu džamija. Narodna situacija, nije to bilo u nekom namaskom vremenu, dakle na početku namaskog vremena. Pa su došli svi. Zato mnogi ashabi prenose ovaj hadis. Pa je klanjao dva rekata sa svim ashabima i ashabikama, Allahov poslanika alejhi selam, zatim se ispeo na minber i spomenuo hadis, riječi koje je čuo od Temima ibn Ausa Darije, kršćanina. Nakon toga rekao ashabima: zar vam ja nisam pričao o ovome? Zar vam ja isto ovo nisam pričao? Prihvatio dakle od njega. Zato i mi muslimani, od koga god nam dođu riječi istine, makon rekao, ugledan ili
Dakle, onaj koji je neugledan, koji, dakle, koji nije ugledan, onaj koji je neuk, koji je neznalica, donese ti dijete istinu, ne omalovažavaj ga, prihvati tu istinu, radi same istine. Zato je došlo veliko pravilo kod nas, kod, dakle, ranijih generacija koje, ako Bog da gledamo da što je dosljednije slijedimo, rekli su, el haqu la yurefu bir riđal, lakinne riđale yurefune bil haq. Istina se ne prepoznaje po ljudima, već se ljudi prepoznaju po istini. Istina se ne prepoznaje po ljudima. Dođu ovdje magistar, doktor, ova ili onaj, svezao sa diplomama za nebesa. Što god kaže istina, ne mora značiti da je istina. Istina je samo ono što potkrijepi sa Kur'anom i sa sunnetom. Sa Kur'anom i sa hadisom Allahovog poslanika, jer je to objava. Jer je to objava. Kako su i rekli naši prethodnici, el ilmu kale Allahu wa kale Rasuluhu, kale sahabetu hum ulil irfani, mel ilmu nasbuke lel hilafi safahetun bejna Rasuli o bejna kavli fulani. Znanje je ono što kaže Allah, što kaže Allahov poslanik, što kažu ashabi tumačeći Kur'an i tumačeći riječi Allahov poslanika alaihi sallam. Nije znanje da uzmeš riječi od ovoga ili ovoga, a da ostaviš se riječi Allahov poslanika. Nije to znanje, to je ludost. Da Allah jedno govori, Allahov poslanik alejhi sallam jedno govori, a neko tamo drugi govori potpuno drugačije, suprotno, ti da prihvatiš te riječi, da ostaviš. Allah je objavio Kur'an, poslao Allahovog poslanika, svoga poslanika Muhameda alejhi sallam, da nam pojasne s čime je to Allah zadovoljan, što to Allah traži od nas. Zato ćemo naći sve jednog velikog imama, Ebu Hanifu, Malika, imama Šafiju, imama Ahmeda, da su svi oni govorili naše riječi, uporedite sa Kur'anom i sa hadisom. Ukoliko se slažu, onda uzmite te riječi. Kale Ebu Hanifetel imamu, la yenbagi li men lehu l'islamu, ahdun bi akvali hatta teorada ala l'hadithi val kitab il mortada. Kaže imam Ebu Hanife, ne priliči ni jednom muslimanu da prihvati moje riječi, da uzme moje riječi zdravo za gotovo, sve dok moje riječi ne uporedi sa Kur'anom i sa hadisom s kojima je Allah zadovoljan jedino. O Malikun imamu daril hijjrati, kale, wa kad ešara nahal hijjrati, kullu kelamin minhu dhul kabuli, wa minhu mardudun siva ar rasuli. Imam Malik jedne prilike sjedići sa svojim učenicima u mesčidu Allahovog poslanika, alaihi sallam, jer je Imam Malik bio u Medini, imam Medini. Pokazao je prema kaburu Allahovog poslanika, alaihi sallam, i kaže, od svakog čovjeka se uzima i odbacuje. Izuzev od stanovnika ovog kabura, od njega se sve uzimalo. Od svakog drugog, nakon njega, kogod dođe, makako bio učen, od njega se uzima i odbacuje. Uzima se ono što se slaže sa Kur'anom i sa hadisom, a odbacuje se ono što se ne slaže. U Šafi'iju kale irra ejtumu qavli muhalifan lima ravajtumu min al hadithi fadribu al jidara bi qavli al muhalif al ahbar. Pa kaže imam Šafija učenjacima hadisa. Imam Šafija je bio također u hadisu učen, ali više u fikhu. Pa kaže onima koji su bili učeni, neki spominju da je to rekao imam Ahmed, imam Ahmed bio njegov učenik, pa kaže, ako vidite da se moje riječi razilaze sa onim što vi zapišete od hadisa, što prenesete od hadisa Allahovog poslanika alejhiselam, uporedite moje riječi sa hadisom koji ste zapisali i vidite da se moje riječi razilaze sa tim hadisima, moje riječi odzid. Moje riječi odzid, a prihvatite se onoga što ste zapisali. Ahmedu kale lehum la tektubu ma kultu bel aslu dalike tlubu. Ahmed je govorio svojim učenicima, nemojte uzimati od mene zdravo za gotovo, već se vratite i uzmite odakle sam ja uzeo. Vratite se i uzmite odakle sam jeli i ja uzeo. Stoga, dakle, na nama je da koliko smo u mogućnosti nastojimo jeli slijediti Kur'an i sunnet Allahovog poslanika alihi sallam. A u Kur'anu i sunnetu imamo dovoljno, dakle, ono što nam je potrebno da postignemo, ako Bog da, Allahovo zadovoljstvo i na dunjalku i na ahiretu. Da dobro, dakle, pazimo na naredbe i zabrane koje su tamo spomenute. Da se trudimo koliko smo u mogućnosti. A jedna, dakle, od tih, ako ne i najvećih obaveza, nakon Allaha subhanahu wa ta'ala, obožavanja njega i klonjenje svakog drugog mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, jeste, dakle, život u džematu, život u zajednici, čuvanje jedinstva. Kako je došlo u hadisu Allahovog poslanika, alejhi sallam, da je rekao, doista je Allah zadovoljan da se pri vama nađu tri stvari, zadovoljan je sa ovim trima radnjama kod vas. Pa je rekao da obožavate samo njega, da nikoga mu ravnim ne smatrate i da se držite džemata, da se ne razilazite. Pa dakle, zasigurno jedna od najvećih
najvećih obaveza, pogotovo dakle u vremenu u kojem mi živimo. Sve jedan musliman nam je dobro došao, ne smijemo ga odbacivati, ne smijemo kaljati njegovu čast, njegovu krv, njegov imetak, već nam je dakle sve jedan dobro došao musliman. Zato ćemo naći velike imame koji su živjeli u sličnom vremenu, da pojedine čak i učenjake koji su imali kod sebe određenih grešaka nikada u svoje vrijeme nisu spomenuli po tim velikim greškama. Zašto? Zato što su živjeli u vremenu ratova, u vremenu borbi sa nevjernicima, u vremenu velikih diskusija sa zabludjelim novotarima koji su maltene skoro izašli iz islama zbog svoga govora o Allahove knjize i slično. Živjeli su u tom vremenu, pa nisu, dakle, spominjali muslimane po tim velikim greškama. Sve jedan musliman je dobro došao. I tako isto u naše vrijeme. Sve jedan musliman nam je dobro došao. Sjetite se samo kazivanja, da ne bi mnogo dužio, i vratite se, molim vas, iščitavajte suru Neml. Pogotovo, dakle, tu drugu stranicu, od 15. ajeta do 20. 21. ajeta, gdje se spominje kazivanje o Sulejmanu. Alihi vala nebina salatu veselam. Spominje se kazivanje o Sulejmanu. Dobro nam je poznato da je bio vjerovjesnik, poslanik i da je bio vladar. Da su mu mnogi potčinjeni. Imao je vojsku sastavljenu od džina, od ljudi, od ptica. Razumijevao je ptičije glasove, razumijevao je glasove ostalih životinja. Pa je jedne prilike, kako kaže Allah subhanahu wa ta'ala, izvršio smotru ptica. وَتَفَقَّدَ تَيْرُ I on izvrši smotru ptica. Imao je ogromnu vojsku sastavljenu od džina, od ljudi i od drugih. وَتَفَقَّدَ تَيْرُ فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَ الْهُدْهُدُ Šta mi je pa ne vidim hudhuda? Mnogi su tu postrojeni. Ali on ne vidi tamo sićušnu, kod nas se prevodi kao pupavac, jel? Hudhud. Sićušna ptica. Ptičica. Vodio računa i o njoj. Nije zapostavljao. Isto tako sve jedan imam, sve jedan efendija, sve jedan predsjednik udruženja, ovakav ili onakav koji ima ovlasti nad određenim jeli, ljudima, određenim džematom, treba voditi računa o sve jednom muslimanu, sve jednom svom džematli. Pa nimalo nije čudno kada je efendija nakon sabah namaza ili jacije namaza ne ugleda svoga džematliju da se raspituje o njegovom stanju. To je sunnet Allahov poslanika. To je sunnet Allahov poslanika Muhammed alihi sallam također. Pa dakle, sve jedan musliman u današnjem vremenu nam je dobro došao i dobro se čuvajmo dakle onoga što nas udaljava jedne od drugih, što će udaljiti srca naša jedna od drugih i na kraju ćemo se i mi fizički jeli, udaljiti, a neće to ići u prilog nimalo nama, neće to biti nikakva korist za nas, već dakle za naše neprijatelje. Allah najbolje zna. Halal te ako sam odužio. Pokušao sam koliko toliko da barem na one najrasprostranjenije vidove i oblike narušavanja muslimanske časti ukažem, a tih vidova jeli, doista je mnogo. Allah subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima muslimanima i muslimanima.